Pobjeda je pobjeda. Neka budu pripremni Nasime Osmančeviće sa svojim bijelim i Alagić Ahmet sa svojim brizonjom. Ima u njemu ništa. Kaže Raj. Stavi na svoj, malo. Stavi na svoj. Da malo priđe. Rajpe neka ima u svojoj štali bika po imenu Mistrija, sjećamo se nekada davno. Peti 11. je tako, Kike Jadis, sedi Čango, ima koridu i poziva, glavnu drugu borbu vodi Plamen, Edina Dubice i njegov Klempo. Peti 11. Motel Čale, visoko kode, Adisa Sedića Čanga, njegovog sina Gare i unuka Darisa, Motel Čale i u subotu 5 borbi, ulaz besplatan. Muzičko veće, Nihat Fetić Hakala, u subotu veće, sretno. Ali Roki ili Rambo? Kapa, kahva, domaći, kako god želite, malo kopijina. Fin Rambo, rekao. Koga glava boli, ili tako, može malo i jača. Čipara Asim Osmančević sa svojim bijelime i Alagić Ahmet sa svojim brizanjom.
je meni. Nemoj me uđelaj. Tople pozdrave imate i od šampiona Bosne i Hercegovine srednje kategorije Garše mesne industrije Bajra, Donji Vakuf. I od Edina Pračalića i njegovog Medanje Medana, šampiona Balkana. Odbranio je titulu. Teška je borba bila ove godine u Rakitnom poslu Šedrvi Ljubavi. E gledamo Roki i Ramba. Roki i one koalicije Mrkva. Rambo Harabašić Elvira. Maravičan.